Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Danas je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, koji su ustanovile Ujedinjene nacije 1999. godine u znak sećanja na sestre Mirabel iz Dominikanske republike, koje je brutalno ubio diktator Rafael Trujillo. Prema statističkim podacima, svaka druga žena u Srbiji preživi neki oblik nasilja, bilo fizičkog, seksualnog, psihološkog ili ekonomskog, a nasilje često ostaje nevidljivo, sve dok se ne desi tragičan ishod. Novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici trebalo bi da efikasnije zaštiti žrtve. Talas porodičnog nasilja porastao je ove godine u opštini Stara Pazova za oko 30% u odnosu na prethodnu godinu. Od januara do novembra Centar za socijalni rad dobio je ukupno 153 prijave porodičnog nasilja gde su žrtve bile žene i deca. U poslednje vreme nasilje se prijavljuje u većoj meri i dalje ima žrtava koje ćute. Najčešće iz straha, ali zbog sramote i osjećaja krivice. Također žrtve nasilja ne prijavljuju i straha od ponašanja nasilnika nakon isteka kazne. Novim zakonom o sprečavanju nasilja u porodici i kazne su znatno oštrije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 43-godišnjeg OM zbog postojanja osnova sumnje da je psihički maltretirao, vređao i pretio supruzi i ostalim ukućanima. On će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivično delo nasilje u porodici biti doveden na saslušanje u Osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Policija je u više odvojenih akcija uhapsila 11 osoba, mahom na teritoriji Vojvodine, zbog sumnje da su počinili više različitih krivičnih dela, među kojima su ubistva, pokušaj ubistva, prodaja narkotika, bekstva iz zatvora, a zaplenjena je veća količina oružja i municije, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Stefanović je na vanrednoj konferenciji za novinare rekao da je policija razbila najjaču kriminalnu grupu na severu zemlje u Vojvodini, koja stoji iza izvršenja najtežih krivičnih dela od ubistva do prodaje narkotika. Ove akcije potvrđuju da ne postoji kriminal koji će ostati nedotaknut i kriminalci koji mogu da se osjećaju sigurno u Srbiji, rekao je Stefanović. U dve odvojene akcije policija je u Pančevu kao i u Surčinu i Staroj Pazovi zaplenila veću količinu oružja i municije, a nakon višemesečnog intenzivnog rada policijski službenici Uprave kriminalističke policije rasvetlili su i pokušaj ubistva u Novom Sadu pripadnika jednog od najjačih kriminalnih klanova na teritoriji bivše Jugoslavije. Danas oko 9 sati na izlazu iz Stare Pazove ka Inđiji, ispred vile Atina, u kolovoznoj traci koja vodi ka Staroj Pazovi, dogodila se lakša saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva vozila. Kako se na licu mesta moglo videti, došlo je do sudara putničkog automobila marke Renault staropazovačke registracije i teretnog vozila beogradskih registarskih oznaka. U nezgodi nije bilo povređenih lica, pričinjena je materijalna šteta, a uviđaj su izvršili policijski službenici policijske uprave Stara Pazova. Saobraćaj na ovom delu puta odvijao se usporeno na izmeničnim propuštanjem vozila. Trojica maskiranih muškaraca noća su provalila u kiosk Golub u centru Stare Pazove i odnela robu u vrednosti preko 600.000 dinara. Provala se desila oko 3 sata posle ponoći, a ovo nije bila prva provala u ovoj samostalnoj trgovinskoj radnji, izjavio je za radioteleviziju Stara Pazova Mile Golubić. Policija je izvršila uviđaj, a istraga je u toku. Institut za transfuziju krvi Srbije organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u subotu 26. novembra u Staroj Pazovi u osnovnoj školi Janko Čmelik od 9 do 14 časova. Akcija će biti organizovana i u Novoj Pazovi u nedelju 27. novembra u osnovnoj školi Ratko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 13 časova. Svečano potpisivanje ugovora o dodeli sredstava za regresiranje prevoza učenika srednjih škola u autonomnoj pokrajini Vojvodini po okončanom konkursu Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, održano je danas u pokrajinskoj vladi, a jedna od 43 lokalne samouprave u Vojvodini i opština Stara Pazova. Za regresiranje troškova prevoza preko 1400 srednjoškolaca iz opštine Stara Pazova obezbeđeno je blizu 4 miliona dinara koje je izdvojila pokrajinska vlada. Ispred staropazovačke lokalne samouprave svečanom potpisivanju ugovora prisustvovao je zamenik predsjednika opštine Milan Beara. Pokrajinski sekretar Mihalj Njilaš istakao je da ovakva vrsta podsticaja od velike pomoći srednjoškolcima i njihovim roditeljima. Pokrajinska vlada za ovu namenu izdvojila je 187 miliona dinara zajedno sa dodatnih 70 miliona 800.000 dinara koliko je danas opredeljeno za regresiranje troškova prevoza vojvođanskih srednjoškolaca.
Najverovatnije od polovine decembra obezbeđenje zgrade opštine Stara Pazova i bele zgrade 24 sata biće u nadležnosti firmi Sparta Security iz Zemuna i sistem FPS obezbeđenja iz Beograda. U pitanju je oko 3000 kvadrata prostora. Ponuda je glasila na nešto više od 2 miliona dinara, a Bojan Kovrlija, načelnik opštinske uprave, je rekao da za građane nema većih promjena, sem što će prilikom ulaska biti dužni da pokažu ličnu kartu ili pasoš. Na drugoj javnoj nabavci poslove održavanja higijene i bifea u zgradi opštine dobit će najverovatnije staropazovačka firma BMK, rekao je Kovrlija i dodao da će dosadašnje izvršioce preuzeti firme koje su dobile poslove. Pored nadzora sigurnosnih kamera, utvrđivanja identiteta lica koja ulaze ili izlaze iz zgrade opštine Stara Pazova, obezbeđenje će morati da upisnik evidentira posete zgradi, kontroliše unošenje ili iznošenje materijala, stvari, opreme. Prvi u nizu koncerata klasične muzike u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova i muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke bit će održan sutra u holu pozorišne sale. Ciklus koncerata je po rečima magistra Ljubinka Lazića zamišljen u želji da se publici u Staroj Pazovi jednomesečno prirede muzičke večeri u okviru kojih bi bili zastupljeni svi instrumenti, ali i repertoar za sve generacije. U najavi je popularna, ali i klasična muzika, kako bi se gledaoci muzički edukovali. Prvi će nastupiti učenici pomenute muzičke škole u holu pozorišta sa početkom u 18 časova. Kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin iz Vojke priprema za sutra godišnji koncert dečjih i pevačkih grupa sa gostima koji dolaze iz Česterega i Bašajida. Koncert će početi u 20 časova, a deo je celogodišnjih programa u okviru obeležavanja 6 vekova od prvih pisanih pomena o ovom selu. Fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove sutra će obeležiti vredan jubilej, 70 godina postojanja i rada. Tim povodom odigraće se prijateljska utakmica između Radničkog i omladinskog tima Crvene zvezde iz Beograda, a meč će početi u 13 časova. Nakon toga održat će se svečanost na kojoj će zaslužnim članovima kluba, bivšim igračima i trenerima, kao i svima onima koji su pomagali i pomažu Radnički, biti uručene plakete i zahvalnice. U 7. kolu Superlige odbojkašice Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi dočekati ekipu Futoga. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove u 7. kolu Superlige sastaće se u Kleku sa ekipom Klek Srbija Šume. Odbojkašice Omladinca iz Novi Banovaca u 7. kolu Prve lige u nedelju će igrati u Gornjem Milanovcu protiv ekipe Takovo Zvezda Helios. Košarkaši Dunava i Stari Banovac će sutra u okviru 9. kola Košarkaške lige Srbije u Staroj Pazovi dočekati ekipu Omladinskog košarkaškog kluba Beograd. Dunav pred ovu utakmicu ima 11 bodova i nalazi se na 6. mestu na tabeli, a Omladinski košarkaški klub Beograd sa 10 bodova je 9. Utakmica će se igrati u Hali Park i počeće u 20 časova. Vreme će sutra biti umereno do potpuno oblačno i dalje iznad prosečno toplo za ovo doba godine. Tokom većeg dela dana bit će suvo. U toku večeri i noći očekuje se jače na oblačenje sa kišom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 8, najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.